Međuopštinsko udruženje paraplegičara Fruška Gora Srem beleži u svom godišnjem izveštaju mnogo uspeha. Uspeli smo da, zahvaljujući opštini Stara Pazova, brojnim donatorima, da pošaljemo 16 članova na rehabilitacioni odbor u Golubac. Bili smo organizator i uspešan organizator pri realizaciji sportskih igara paraplegičara Vojvodine u kući fudbala u Staroj Pazovi. Naša ekipa tada je osvojila drugo mesto u kupnom plasmanu. Imali smo organizaciju trećeg kola Lige u streljaštvu. Naša ekipa u strelaca je u Ligi streljaštva postigla odlične rezultate. Bili smo u kupnom plasmanu peti. Naši pojedinci su osvajali u nekoliko navrata u pojedinim kolima prva, druga i treća mesta. U kulinarstvu je također bilo pobeda i nagrada na takmičenjima. Organizovali su nekoliko radionica i tribina, a očekivanja su predsjednika i članova da će i ova godina biti slična prethodnoj. U planu su sportske igre paraplegičara Vojvodine, ali i tribine, također učešća na već tradicionalnim manifestacijama koje doprinose afirmaciji članova. Nekoliko dana rehabilitacionog odbora koji bi bio i u sklopu republičkih sportskih igara paraplegičara na Borskom jezeru, jer bi tada zapravo iskoristili i taj deo odmora, ali i aktivno ga proveli u treniranju i na samom takmičenju. Realizacija planova zavisi u velikoj meri od finansijskih sredstava. Udruženje se finansira preko Ministarstva rada, zapošljavanja i socijalne politike, Sekretarijata za zdravstvo i demografiju Vojvodine. Opština Stara Pazova također pomaže rad, a s obzirom na to da je ovo međuopštinsko udruženje za opštine Stara Pazova, Pećinci i Inđija, pokušat će da apliciraju za sredstva i u druge dve pomenute opštine, najavio je Rajković.